Poštovani posetioci, dobroveče i dobrodošli na još jednu tribinu koju organizuje Kulturni centar Novog Sada. Večerašnja tribina nosi naziv Evropa i postbipolarizam. Autor i predavač je publicista i novinar Milorad Vukašinović. Gospodine Vukašinoviću, izvolite, imate reč da otvorite tribinu. Hvala. Poštovane dame i gospodo, dobroveče. Hvala vam što ste večeras u Kulturnom centru Novog Sada. Pred nama je jedna veoma aktuelna tema, zapravo mnogo aktuelnija u odnosu na period od pre nekoliko nedelja kada sam osmišljavao ovu tribinu. Zašto? Zbog toga što je prošle nedelje usvojen jedan dokument koji se zove Strategija proširenja Evropske unije za Zapadni Balkan, koji, kao što znate, nije doneo ovom delu Evrope mnogo optimizma, ali ga svakako treba analizirati u jednom geopolitičkom ključu, tako da se pojava tog dokumenta savršeno uklapa u temu ovog predavanja. Evropa i postbipolarizam ili posthladnoratovski period, šta je Evropa u posthladnoratovskom periodu, šta je njen geopolitički identitet, zatim koje su granice Evrope, političke granice Evrope pre svega, i kako treba da izgleda njena institucionalna struktura u zavisnosti od odgovora na ova pitanja. E, sve su to teme o kojima se razgovaralo nekoliko meseci pre formalnog završetka hladnog rata na sednici jedne super uticajne organizacije za koju ste svi čuli, zove se Trilateralna komisija, koja je baš na tu temu organizovala trodnevnu sesiju u Tokiju od 20. do 22. aprila i na toj sesiji se praktično razgovaralo o budućnosti Evrope posle završetka hladnog rata. Dakle, vrlo zanimljivo, sastanak je održan pre formalnog raspada Sovjetskog saveza i pre formalnog razaranja bivše SFRJ, a iz onoga što ćete čuti, jasno proizilazi zaključak da su učesnici te konferencije izlagači na tom skupu jasno računali i sa tom solucijom, dakle, razaranje Sovjetskog saveza i Jugoslavije. Na sastanku Trilateralne komisije, te sada već daleke 1991. godine u aprilu mesecu, izložena su dva koncepta budućnosti, geopolitičke budućnosti Evrope. O jednom je govorio tadašnji generalni sekretar tadašnje evropske zajednice Jacques Delors, koji je zastupao ideju o tome da se 1989. godine, da je to nulta godina, kako je rekao, da se te godine, od te godine više ne može smatrati da je Evropa formalno podeljena na njen zapadni istočni deo, i da je to velika prilika za objedinjavanje Evrope na potpuno novim osnovama. On je na tom skupu predstavnicima trilaterale izložio svoj koncept koji je nazvao teorijom koncentričnih krugova, smatrajući da proces objedinjavanja zajednice 12-orice, to je onih prvih 12 članica tadašnje Evropske zajednice sa ostatkom Evrope, dakle, sa srednjom istočnom Evropom, treba da se zasniva na koncentričnim krugovima, što znači da bi u tom drugom koncentričnom krugu bile primljene države tadašnje EFTE i istočne Evrope, a da bi u tom trećem koncentričnom krugu svakako u obzir došao i prijem bivših država Sovjetskog saveza, Balkana i jugoistoka Evrope, dakle i prostora Jugoslavije.
Dakle, Delors je u to vreme zastupao jedan koncept koji je bio vrlo sličan nekim izjavama posljednjeg sovjetskog predsjednika Gorbačova o zajedničkom evropskom domu, koji, kao što znate, nije ostvaren. Iako kada danas sa ove distance i kada su nam mnogi ishodi poznati, iščitavate taj Delorsov referat, jer su dokumenta deklasifikovana sa te sesije, vidjet ćete da je on gotovo proročki predvideo neke događaje koji su baš danas karakteristika Evrope. Dakle, da se razumemo, on je bio zagovornik objedinjavanja Evrope, ali izražavao priličnu skepsu prema brzini tog procesa. Potpuno svestan jednog stanja koje je zatečeno pre svega u istočnoevropskim ekonomijama, to su sada već opšta mesta, dakle razorena ekonomija, nedostatak jedne menadžment klase, uopšte onog načina know-how razmišljanja koji je naravno veoma daleko od sistema liberalnog kapitalizma, i on je smatrao da brzo ujedinjenje Evrope može da izazove kontraefekat, pre svega zbog toga što ne postoji jedna čvrsta institucionalna struktura, a drugo, što će se, kako je predviđao tada, a to se dešava do današnjeg dana, zbog dubokih razlika ekonomskih i socijalnih između Zapada i Istoka Evrope, desiti jedan proces unutrašnjih migracija. Mi smo, kao što znate, na jednom od prethodnih predavanja izložili podatak da je čak 25 miliona ljudi sa nekadašnjeg istoka Evrope prešlo na zapad. I da je to proces koji uveliko traje, vi znate za te podatke i o Srbiji, i o Hrvatskoj i tako dalje. Dakle, Delors je, da rezimiram, bio zagovornik objedinjavanja Evrope, ali postepenog, opet naglašavam, po sistemu koncentričnih krugova. Druga solucija koja je detaljno razmatrana na tom skupu u Tokiju odnosila se na jedno potpuno drugačije viđenje Evrope koje je, moram i to da kažem, nažalost, imalo više zagovornika tada, i očigledno je da je reč o odlukama koje su dalekosežnog karaktera. Jer ako smo išta naučili iz ovih naših zajedničkih druženja, to je da u vrhunskoj politici nema slučajnosti. A kada se one i dese, deo su vešto osmišljenog planiranja. Dakle, većina članova trilaterale, a naročito njenog evropskog ogranka, što je vrlo zanimljivo, smatrala je da proces objedinjavanja Evrope ne treba da ide na principima i načelima, da se odvija po principima i načelima Jacquesa Delorsa, nego da je Evropu i dalje potrebno posmatrati na jedan način koji je karakterističan za njenu burnu istoriju, a to je ta podela Evrope na rimski i vizantijski deo. Oni su pošli od stanovišta da rimsku i vizantijsku Evropu dele duboke kulturne, civilizacijske i religijske razlike koje se ne mogu prevazići, i zbog toga su iz tog Delorsovog sistema koncentričnih krugova u potpunosti isključili prostor nekadašnjeg Sovjetskog saveza i Jugoslavije. Preciznije rečeno, dopustili su mogućnost prijema katoličkih delova u sastav te buduće Evropske unije, današnje Evropske unije, tada zajednice, ali su bili izričito protiv prijema u Evropsku uniju vizantijske Evrope. Mi naravno ni danas ne možemo da kažemo kada je doneta i da li je uopšte doneta nekakva formalna odluka o razaranju Jugoslavije i Sovjetskog saveza, na kom mestu i kada, ali su, kao što rekao, događaj koji su se desili od te tokijske sesije aprila 1991. do danas potvrdili da je zapravo prihvaćena ta druga solucija, to drugo viđenje Evrope, ta stroga podela Evrope na rimsku i vizantijsku. Tu ima sada mnogo teorija zašto je to tako. Jedna koja mi se čini dosta ubedljivom
jeste ona da se zapravo radilo o realizaciji jednog strateškog koncepta osovine, zapravo Vašington-Vatikan, i da je katolička crkva, rimokatolička crkva, odigrala vrlo važnu ulogu u tim strateškim planovima. Naravno, šta se posle toga dešavalo, to je pitanje za jednu temeljnu, multidisciplinarnu analizu, jer u svakom slučaju ishodima tranzicije u istočnoj Evropi Vatikan nije zadovoljan i najviši rimokatolički dostojanstvenici su više puta rekli svoj sud o tome. Ali, kao što rekoh, to je pitanje za jednu široku debatu. Da je zaista ta druga solucija iz Tokija prihvaćena, svedoče i neki teorijski stavovi koje su dalje razrađivali vrhunski američki intelektualci koji zapravo pripadaju tom jednom glavnom političkom toku. Među njima bih svakako izdvojio stavove Huntingtona, čuvenog Samuela Huntingtona, koji je do krajnjih granica doveo tu podelu Evrope na rimsku i vizantijsku u svom pogledu o sudaru civilizacija i možda još više u jednom intervju koji je dao 1996. godine jednim berlinskim novinama, kada je rekao, kada je izjavio povodom svoje knjige da se, citiram, Evropa završava tamo gde počinju pravoslavlje i islam. Dakle, on je, opet ponavljam, do paroksizma doveo tu podelu Evrope na rimski i vizantijski deo i to je, kako bih rekao, u potpunosti jasno. Događaj na prostoru bivše Jugoslavije takođe se mogu analizirati u skladu sa ovim strateškim opredeljenjem podela Evrope na rimsku i vizantijsku, o čemu u ostalom svedoče događaj od 1991. godine do danas. Dakle, ne samo Huntingtonova izjava da se Evropa završava tamo gde počinju pravoslavlje i islam, nego konkretna politička podrška Zapada, odcepljenju Slovenije i Hrvatske i sastav Jugoslavije, kasni prijem Slovenije i Hrvatske kao katoličkih država u sastav Evropske unije, odnosno ranije Evropske zajednice. Zanimljivo je da je u svim tim geopolitičkim projekcijama posebna tema bila sudbina, i to je ono što je interesantno za nas, dakle, sudbina tog vizantijskog dela prostora bivše Jugoslavije, oni nas baš tako u svojim internim izveštajima zovu, i ja bih iskoristio priliku da nešto kasnije kažem i o tome, zato što sam ovo izlaganje i počeo ovom strategijom proširenja Evropske unije na Zapadni Balkan, koja je potpuno na fonu jedne takve orijentacije. E sad, pošto sam ovih dana, i to moram da kažem, pisao jedan zanimljiv ogled, možete ga pročitati na sajtu Kulturnog centra pod naslovom Halford Mackinder, geografska osa ili osovina istorije, rekao bih da se na neki način od 90-ih do danas, dakle u toj postbipolarnoj eri, istorija na neki način ponovila. Dakle, kod iscrtavanja te nove političke kartografije Evrope, u epicentru se ponovo našla istočna Evropa i kontrola nad nekadašnjom istočnom Evropom, o kojoj je Mackinder ili Mackinder kao tipičan predstavnik anglosaksonske geopolitike pisao još 1919. godine u svom poznatom, znamenitom ogledu pod naslovom Demokratski ideali i stvarnost. To je zapravo jedan ogled koji je pisan za potrebe Versajske mirovne konferencije i tadašnjeg preuređenja Evrope, dakle Evrope posle
Prvog svetskog rata, on je u geopolitički diskurs uveo pojam Istočne Evrope kao jednog sistema takozvanih limotromfnih država od Baltika do Jadrana, koje treba da spreče zapravo kontinentalni savez između Rusije i Nemačke, što je oduvek bila ili vazda bila noćna mora britanske geopolitike. Onog trenutka kada se posle razaranja Sovjetskog saveza ili dobrovoljnog samoraspuštanja Sovjetski savez povukao sa prostora Istočne Evrope, postavilo se pitanje kontrole toga prostora, čak i unutar same zapadne zajednice. I vi vidite kakvom brzinom su Sjedinjene Američke Države primile države Istočne Evrope u svoje članstvo, u vojno-politički savez NATO, koji je jedina garancija zaštite i realizacije atlantskih interesa na tlu Evrope. Zašto? Iz vrlo jednostavnog razloga, jer je postojala jedna realna opasnost po anglosaksonske interese da nemačka geopolitika, koja je oduvek težila tom prodoru na istok i savezu sa Rusijom na neki način, stavi pod kontrolu taj prostor od Baltika do Jadrana. E upravo taj potencijalni i na neki način stari impuls nemačke geopolitike, koji se proteže kroz ceo 20. vek, Sjedinjene Američke Države su nastojale da spreče i one su to na neki način uradile, obnavljajući političku geografiju Evrope na način koji neodoljivo podsjeća na Mackinderove geopolitičke oglede s početka 20. veka, posle Prvog svetskog rata ili, primera radi, iz 1943. godine, kada Mackinder u skladu sa Drugim svetskim ratom i događajima u Drugom svetskom ratu predlaže takođe jedan lanac država od Baltika do Jadrana koji bi u tom slučaju sprečavao ponovo savez između Nemačke i Rusije, odnosno Sovjetskog saveza. S Jugoslavijom se, međutim, desilo nešto sasvim suprotno. Dakle, za razliku od nekada istočnoevropskih komunističkih država, koje su, ako ništa drugo, makar ne okrnjene u pogledu suvereniteta i spoljnih granica, primljene u sastav pobedničkog zapada, Jugoslavija je jednostavno razorena i ona nije bila i ne može se posmatrati, mislim, procesi Jugoslavije ne mogu se posmatrati u tom jednom širem geopolitičkom kontekstu. Dakle, u epicentru, središtu jugoslovenske krize, zapadni faktori su kao primarno pitanje stavili pitanje razaranja suvereniteta jedne više nacionalne države, koja je 1918. godine i formirana zapravo u tom lancu limotromfnih država od Baltika do Jadrana, kako bi sprečila nemački prodor na istok, ruski, odnosno sovjetski prodor ka toplim morima, i eventualni nemačko-kontinentalni, nemačko-ruski kontinentalni savez do kojeg bi došlo na ovom prostoru. I tu su se na jedan čudan način poklopili, rekao bih, interesi geopolitičkih protivnika, jer ne treba zaboraviti da anglosaksonski svet s jedne i Nemačka i Vatikan s druge strane imaju teška istorijska iskustva i iz Prvog i iz Drugog svetskog rata. Na primjeru Jugoslavije, odnosno vizantijskog dela Jugoslavije, postignuta je jedna vrsta saglasnosti. Slovenija i Hrvatska su primljene u NATO, a kasnije i u Evropsku uniju, a ovaj deo ostatka Jugoslavije, koji oni nazivaju zajednički Zapadnim Balkanom, je zapravo jedna geopolitički siva zona, čija je
geopolitička budućnost, kao što vidite, krajnje neizvesna, koja treba da predstavlja jednu vrstu granice između Evrope i pravoslavlja islama, kako to napisa Huntington još 1996. godine. Dakle, ako događaje analiziramo ovako, kako nam ih serviraju, vrlo otvoreno, čak bih rekao neuobičajeno otvoreno, naši neprijatelji, onda je jasno zašto smo 1999. bombardovani. Zašto nam je oduzeto Kosovo sa Metohijom i zašto je od 1991. godine srpski narod pretvoren u pariju međunarodne politike. Pazite, to je vrhunski cinizam da se Srbi koji su autohtoni narod na teritorijama na kojima žive proglašavaju za nekakve unutrašnje agresore. I u Hrvatskoj, i u Bosni i Hercegovini, pa čak i na Kosovu i Metohiji. Sve to, kako bih rekao, događajima na prostoru bivše Jugoslavije daje jedno posebno značenje i mislim da se tek sada, toliko godina posle razaranja Jugoslavije, pojavljuju nekakvi glasovi razuma u toj istoj Evropi koji vide da je reč o jednom opasnom presedanu koji danas sutra može da bude primenjen i na prostorima same Evrope. Uzmite primer Katalonije. Španija se grčevito bori da sačuva suverenitet na teritoriji Katalonije i, kao što vidite, igra važnu ulogu u zaštiti suvereniteta Srbije. Ne zato što nas Španija nešto posebno voli ili ovih preostalih pet država članica Evropske unije koje nisu priznale Kosovo, nego zato što su svesni jednog presedana pravnog i političkog koji danas sutra može da bude primenjen i na njihovoj teritoriji. Ono što naša akademska zajednica iz nekog meni neobjašnjivog razloga ne želi posebno da istakne jeste jedna tendencija koja je toliko očigledna da prosto pomalo postaje uvredljiva za nas koji živimo na ovim prostorima. A to je jedno više nego očigledno nastojanje zapadnih centara moći da nas i u jednom kulturno-civilizacijskom smislu izopšte iz Evrope. Evo, mi ćemo ovih dana obeležiti 15. februar, kada je 1804. godine počela obnova moderne srpske države. To je i dan kada je usvojen jedan moderan ustav 1835. Ta dva događaja pokazuju i ceo 19. vek zapravo pokazuje, tu ima i istoričara koji bolje znaju tu temu, da smo mi jedan eminentno evropski narod. I da je zaista za nas ponižavajuće i poražavajuće kada nam danas neke petorazredne birokrate iz Brisela govore o nekakvim evropskim standardima. Mi duboko, suštinski, kao pravoslavna kultura i civilizacija, pripadamo evropskom, kulturno-civilizacijskom i hrišćanskom identitetu. I upravo ta tendencija je veoma izraženo od 1991. godine do danas. Ona je, moram i to da kažem, potpuno involvirana, naravno pod drugačijim ideološkim sloganima i zvaničnim objašnjenjima, i u ovu strategiju Evropske unije za Zapadni Balkan. Srbija mora da bude trajno isključena iz evropskog razvoja. To nisam rekao večeras ja, to je jedan od najvažnijih ciljeva NATO agresije 1999. godine na tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju. I o tome je u svom čuvenom pismu nemačkom kancelaru Gerhardu Šrederu sa jedne konferencije koja je održana u Bratislavi pisao čuveni nemački diplomata i naš veliki prijatelj ambasador Willy Wimmer,
koji je kao učesnik te konferencije između ostalog u tački 8. naveo da je to bio jedan od njenih najznačajnijih zaključaka. Dakle, Srbija trajno isključena iz evropskog razvoja. Ne kaže se Evropske unije, nego iz evropskog razvoja. Tako da je ova strategija Brisela, koji nije ništa drugo nego produžena ruka Vašingtona, odnosno atlantskih centara moći, zapravo potpuno na fonu jedne takve geopolitičke orijentacije. Nemate apsolutno ni jedan ozbiljan dokument koji je nastao u posljednjih 30 godina u Americi, koji nas vidi kao deo evropskog, kulturnog, civilizacijskog i hrišćanskog kruga. U osnovnom, dosta vam govore i ti metafizički, pomalo, termini, Zapadni Balkan. To ne znači ništa. Pa onda imaju jednu studiju koja se zove Treća američka imperija. Napisali su je Heilbronn i Lind. To ne znači ništa. Pa imate to ideološko pokriće, evropski standardi. Mi treba da ispunimo. Prosto imate stalno odlaganje nečega što bi trebalo da bude sasvim normalno, a to je da smo mi deo evropske porodice, naroda i država i da mi pripadamo egzistencijalno tom kulturno-civilizacijskom krugu. I ne ponašaju se oni tako samo prema nama, kao što vidite imaju izrazit odijum prema Grcima, i makedonsko pitanje treba posmatrati i u tom kontekstu, da ne govorimo o rusofobiji koja je prosto konstanta zapadne politike kroz najblaže rečeno ceo 20. vek, a i u 19. veku je bila vrlo izražena. Ko nije naučio lekciju Krimskog rata, on ne zna ništa o tim pitanjima. Uostalom, pre nekoliko godina nam je i sam Karl Bildt povodom rata u Ukrajini rekao da je pravoslavlje opasnije od islamskog fundamentalizma. Dakle, i on je na neki način u jednom trenutku iskrenosti rekao šta misli o pravoslavnoj kulturi i civilizaciji. I mislim da je zaista došlo krajnje vreme posle ove usvojene strategije kada se igraju nekakvim godinama i datumima, te jeste, te nije indikativan datum 2025. te ovako je, te onako je, te možda će biti, te možda neće biti. Dakle, pošto smo egzistencijalno ugroženi, krenje je vreme za jednu vrstu ozbiljnog zaokreta. Krenje je vreme da pazite, za početak bi bilo dobro da naša naučna i akademska zajednica prestane sa tim neukusnim i nepristojnim jezikom politički korektnog u nauci. Dakle, krajnje vreme da nauka u Srbiji, kakva god da je, počne da povišenim tonom razgovara o društvenim problemima. Ovo se podjednako odnosi i na istoričare, i na pravnike, i na ekonomiste, i na sociologe, i na filozofe, i tako da je. Mi moramo da gledamo istini u oči. A problemi su ogromni. Završio bih ovo izlaganje pre vaših pitanja onim što mislim da je takođe za nas od egzistencijalne važnosti, a to je ovaj koncept sveta multipolarizma koji se uveliko pojavljuje, naročito od krize 2008. godine. To je duboka kriza kroz koju prolazi Zapad. To je kriza njihovog kulturnog modela. Dakle, vi koji ste stariji, verovatno se sećate koliko je taj neki američki kulturni model bio popularan za vreme hladnog rata, koliko je on izgubio umeđu vremenu na privlačnosti, svuda u svetu. Moja generacija je rasla na toj njihovoj popularnoj kulturi, u dobroj meri smo ih oponašali, danas ne znam gotovo nikog iz moje generacije, sem ukoliko nije u nekim njihovim nevladinim organizacijama, da vidi bilo šta vredno u tom konceptu. Uostalom i sami Amerikanci
su jasno na ovim izborima rekli šta misle o svojoj posthrišćanskoj, postmodernoj globalističkoj eliti. Dakle, rekli su jedno veliko ne, da ne ulazimo sada u to ko je Trump i kakav je njegov spoljnopolitički koncept. Dakle, za nas je, za nas, za geopolitiku Balkana, za Srbe u krajnjoj liniji je tema multipolarnog svetskog poretka egzistencijalno pitanje. I zato mislim da je jedina dobra stvar koja nam se desila poslednjih godina ovde to što je postalo potpuno jasno da se Evropska unija iznutra urušava, da se svi vraćaju u svom nacionalnom interesu, da se dogodio očigledan prodor kineskog kapitala tamo gde je do juče bio nezamisliv, a to je baš prostor gde mi živimo, da se Rusija na ovaj ili onaj način, ali ipak, da li se vraća na Balkan ili pokazuje ponovno interesovanje za Balkan, ali u svakom slučaju situacija je bolja nego 90. godina 20. veka. Dakle, da zaključim, ono što je bila tema Tokijske konferencije iz aprila 1991. godine, a to su evropske granice i evropska geopolitička budućnost, nije rešeno u posthladnoratovskoj eri. U postbipolarnoj eri to je pitanje ponovo otvoreno i na toj temi, ja bih rekao, lomiće se koplja u ovoj političkoj Evropi. Pred nama je jedan buran period. Vi vidite i sami da se unutar Evropske unije dešavaju i nekakva unutrašnja pregrupisavanja, da se stvaraju novi savezi i od ishoda te unutrašnje bitke zavisi budućnost i same Evrope. U svakom slučaju od tih širih geopolitičkih tendencija u Evropi uveliko će zavisiti i njen odnos prema ovom delu Evrope, naravno to posebno naglašavam, na kojem mi živimo i kojem pripadamo. Hvala vam. Hvala gospodine Vukašinoviću što ste pričali na ovu temu. Da li neko ima pitanja možda od prisutnih? Hvala.